otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode, slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. Lijep pozdrav poštovani gledaoci, vrijeme je za emisiju Crno i bijelo u kojoj donosimo. Sutra u Sarajevu sastanak o uvođenju novog pravila za putovanja i ulaske u objekte. Još uvijek se ne zna hoće li biti praktične nastave za srednjoškolce u Tuzlanskom kantonu. U našoj zemlji još uvijek se traga za 7600 osoba. Pomoć od vlade Tuzlanskog kantona zatražilo oko 450 prijevoznika. Otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode. Slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. Sutra će u Sarajevu biti održan sastanak radi definisanja zajedničkih aktivnosti i mjera u vezi sa epidemiološkom situacijom izazvanom koronavirusom i imunizacijom stanovništva Federacije Bosne i Hercegovine. Na sastanak su pozvani zamjenici premijera Federacije Bosne i Hercegovine, federalni ministar zdravstva, direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, premijeri i ministri zdravstva svih 10 kantona, te direktori svih kantonalnih zavoda za javno zdravstvo. Pored toga, sutra će se na sastanku kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine sa kantonalnim premijerima razgovarati i o mogućnosti uvođenja novog pravila koji je već u evropskim zemljama poznatiji kao 3G pravilo, što znači da osoba mora imati dokaz o vakcinaciji ili prebolovanom COVID-19 ili negativan test. Ovo pravilo se u Evropskoj uniji praktikuje za putovanja te ulaske u ugostiteljske objekte, tržne centre, salone, ordinacije i druge objekte, ali i za sportska takmičenja, koncerte i slične javne događaje. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata prijavljeno je 1545 uzoraka, od kojih je 111 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim u Zapadno-Hercegovačkom i Bosansko-Podrinskom kantonu. Do sada je testirano ukupno 798.788 uzoraka, a SARS-CoV-2 je potvrđen kod 140.012 osoba. U protekla 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine prijavljen je jedan smrtni ishod. Ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine je 5.589. U posljednja tri dana na području Tuzlanskog kantona registrovano je 49 novozaraženih koronavirusom, a testirano je 520 uzoraka. Novi slučajevi registrovani su u Tuzli i to 22, 6 u Lukavcu, 5 u Kalesiji, 4 u Kladnju, po 3 u Gračanici i Srebreniku, te po 2 u Čeliću, Doboistoku i Gradačcu. U posljednja tri dana registrovano je i 8 smrtnih ishoda uzrokovanih posljedicom zaraze koronavirusa. Na području naše kantona trenutno je koronavirusom aktivno zaraženo 280 osoba.
30 je hospitalizovano, od čega je jedna osoba na mehaničkoj ventilaciji, a ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. Nova školska godina na samom je pragu. Nastavnici, učitelji, djeca i roditelji svi užurbano se pripremaju za novu školsku godinu. I pored pandemije koronavirusa vraćamo se normalnom modelu nastave. Učenici će sa svojim drugarima ponovo biti u školskim klupama. Sve je spremno, ali što u konačnici očekuje učenike tokom ove godine, otkrivamo u nastavku. Za osnovce i srednjoškolce najljepši period u godini bliži se kraju, a to je svakako ljetni raspust. Sretni ili ne, u srijedu će sa svojim drugarima konačno sjesti u školske klupe. Kako za njih početak školske godine u doba pandemije izazov je za sve. I naravno nam je to dodatni izazov jer proteklu školsku godinu radili po grupama i sedmično po takvom tipu rasporeda. Naravno da je izazov, ali nije to ništa što nismo do sad radili. Čak to više moje lično ime, smijem da kažem, i ime uposlenika, se radujemo takvom obliku nastave, jer ipak učionička nastava u potpunosti, kad radi socijalizovanja djece i ostalih faktora bitnih za razvoj, je jako bitno. Za školsku godinu sve je spremno. Najviše se pazi na higijensko-epidemiološke mjere i osiguravanje dovoljne količine dezinfekcionih sredstava u svim školama. Imamo preko 800 učenika. Sve je spremno već za početak nove školske godine. Pripremili smo sve što se tiče higijensko-epidemioloških mjera. Biće ispoštovano. Učenici su već obaviješteni i o smjenama i o dolasku. Učenici od 6. do 9. razreda će obavezno nositi maske. Dobili smo udžbenike i sve je spremno za početak. Kada je u pitanju srednja medicinska škola u Tuzli, sutra će se održati sastanci o izvođenju praktične nastave u zdravstvenim ustanovama. Direktor ove škole istakao je da će se insistirati na izvođenju bilo kojeg oblika praktične nastave, jer ukoliko nje ne bude, to će ponovo biti veliki hendikep za sve učenike ove škole. 1 kilogram prakse je bitniji od 1 kilograma teorije. Veliki je gubitak tu napravljen, mislim da je ovo opravdano kad kažem tako. Ipak, konačna odluka o obavljanju prakse za učenike medicinske škole još uvijek je na čekanju. Odluku ćemo opet ponovo donijeti u suradnji sa kantonalnim kriznim štabom, ali u ovom momentu nema razloga da se i sa praksom uz odgovarajuću pripremu ne krene. A krenut će se i sa van nastavnim aktivnostima, dodatnim i dopunskim nastavama. Pratimo taj dio, pratimo situaciju, kakva je ono što ja molim sve učenike i roditelje da se ne opuštamo. Da ako želimo ovakav oblik nastave, svi moramo vrlo oprezno krenuti u početak školske godine. Pa i najmanji problem ako ostane kod svoje djeteta, temperaturu, povišenu kašalj, da ipak ne vode dijete u školu, jednostavno da se izmjeri, da se provjeri, jer tim ugrožavamo stabilnost cijelog sustava. Mi se nadamo da će ova školska godina početi barem bez ikakvih problema. Ono što predstavlja male probleme u velikim školama jesu konkursne procedure za izbor nastavnog osoblja, koje u nekim školama još uvijek nisu do kraja provedene. Konkursna procedura je u toku. Danas i sutra pokušavamo da sa kandidatima stupimo u kontakt, da uskladimo raspored, da u srijedu počnemo redovno raditi. Znate kako je teško, neki kandidati čekaju da odustanu negdje iz druge škole itd., ali nadamo se da ćemo u toku današnjeg sutrašnjeg dana riješiti taj problem. Nastava će u osnovnim i srednjim školama u Tuzlanskom kantonu krenuti klasičnim modelom. Svakih 15 dana pratit će se epidemiološka situacija na području kantona. U zavisnosti od nje određivat će se dalji tok odvijanja nastave. Resorno kantonalno ministarstvo kriznom štabu ponudilo je 3 moguća modela po kojima će se nastava odvijati. Prvi model je ovaj klasični model nastave, drugi model je kombinovani model kojeg smo imali tokom cijele prošle školske godine, gdje su učenici 7 dana išli u školu, 7 dana su bili kod kuće. Treći model je prelazak čisto na online model nastave. Mi smo još u martu mjesecu zajedno u suradnji sa školama zakupili godišnju domenu i Moodle platformu. Uvijek moramo da pratimo epidemiološku situaciju, da pratimo struku, vidjet ćemo u kojem smjeru ćemo ići u zavisnosti od odluka kantonalnog kriznog štaba.
Udžbenici za osnovce od 1. do 4. razreda koje će dobiti besplatno već su distribuirani u škole. Besplatne udžbenike također će dobiti i učenici 6. razreda koji su u stanju socijalne potrebe. Za ostale učenike 6. razreda osigurana je čitanka, a neki će dobiti i matematiku, budući da je ministarstvo htjelo iskoristiti sva sredstva federalne vlade, a koja su osigurana za nabavku udžbenika 6. razredima u stanju potrebe. Budući da je sredstava ostalo, ministarstvo je nabavilo nekoliko udžbenika i za ostale učenike 6. razreda. Simboličnim bacanjem ruža sa Starog mosta u Mostaru obilježen je Međunarodni dan nestalih. Odavanje počasti svim nestalim prisustvovali su članovi Savjetodavnog odbora Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, članovi Udruženja porodica nestalih osoba kao i Gradska uprava Mostara. Iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine ističu kako će biti teško taj proces privesti kraju bez pokretanja sveobuhvatne akcije i pomoći relevantnih institucija. Ono što moram reći i poručiti, a svih 7600, to su neispričane priče za sebe i sudbine. Ja molim, apelujem sve nivoje vlasti, institucije da nam pomognu kako bi ovaj proces privodili kraju, jer svakako vremenska distanca, protok vremena nisu saveznici kada je u pitanju proces traženja nestalih lica. Moram priznati, evo 6-7 mjeseci sam tu u mandatu, ali sam nakon danas jako tužan kad vidim evo popis ljudi za koje ne znamo gdje su. Prošlo je jako puno vremena od rata, preko 25 godina, da 7000 ljudi ne znamo gdje i kako su završili svoje sudbine. Mislim da je s ljudske strane prvenstveno jedna tragedija, jedna sramota velika za sve nas. Članovi udruženja koja okupljaju preživjele žrtve genocida odali su počast žrtvama i podsjetili javnost da 26 godina nakon genocida nisu sve žrtve pronađene i identifikovane. Obilježavanje ovog dana tužno je i bolno za sve preživjele žrtve genocida. Još uvijek se traga za 3200 nestalih Bošnjaka koji su ubijeni u Srebrenici, ali i hiljadama drugih nestalih u zločinima širom naše zemlje. Još uvijek nema ni naznaka da će institucije entiteta Republika Srpska pokazati pokajanje i spremnost da iznesu bilo kakve nove i korisne podatke o njihovoj sudbini. Istakli su danas u Srebrenici članovi udruženja koja okupljaju preživjele žrtve genocida. Nema ni novih svjedoka koji bi se javili sa novim informacijama. Kažu, zavjet šutnje su u svim ovim godinama prekršili tek rijetki i hrabri pojedinci. Članovi udruženja koja okupljaju preživjele žrtve genocida odali su počast žrtvama i podsjetili javnost da 26 godina nakon genocida nisu sve žrtve pronađene i identifikovane. Zahtijevamo od institucija Republike Srbije da ustupe sve podatke koje imaju, a koje se tiču sudbine nestalih u genocidu u Srebrenici, kako bismo konačno došli do istine. Ne očekujemo da ćete ikada predati zločince od Duška Kornjače do Novaka Đukića, koji slobodno šetaju gradovima Srbije. Niti smo naivni da vjerujemo da ćete nam dostaviti dokaze o zločinima genocida nad bošnjačkim narodom, ali je minimum za saradnju i bilo kakav dijalog u regionu da dostavite informacije za onima za kojima tragamo već 26 godina. Ono što dodatno obeshrabruje majke je i činjenica da kada se u javnosti pojave jasni i nedvosmisleni novi dokazi o odgovornosti pojedinca, odgovora institucija nema. Proces traganja za nestalima ulazi u novu fazu. Važno je da se zabilježe priče nestalih, da se osigura posebno mjesto u razgovoru i sjećanju na genocid u Srebrenici za one za kojima se još uvijek traga, poručuju majke. Šaljem jedan veliki apel tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Nemojte spavati, izbacite podobne, uposlite sposobne. Mi majke nemamo dva života. Da jedan trošimo, a drugi da čekamo kad ćemo pronaći kosti naših najmiliji. Koliko je god razlika između živog i mrtvog, veća je razlika između mrtvog i nestalog. Kad ne nađe ni majka i kost svog djeta, ne može i ne bude imala obilježje, mislim na sve majke u Bosni i Hercegovini, ne može ni kazati da je imala svoga sina ili svoju čerku ili svoga muža.
Očajne majke još jednom su poručile svojim najmilijim da neće odustati od istine i da ih nikada neće prestati tražiti. Apeluju na sve one koji imaju bilo kakvu informaciju o nestalima da im se jave, da pošalju bilo kakav podatak. Učinite to za svoga života. Nemojte mračne tajne genocida ponijeti sa sobom u grob. Vrijeme je da naši najmiliji dobiju svoj mir, poručile su. U povodu Međunarodnog dana nestalih osoba, obdusmeni Bosne i Hercegovine su izrazili punu podršku i solidarnost sa članovima porodica svih nestalih i pozvali nadležne da preduzmu sve potrebne mjere kako bi se izbjegle dodatne patnje uzrokovane društvenim, ekonomskim i kulturnim posljedicama prisilnog nestanka. Obdusmeni ukazuju da, pored toga što je rješavanje pitanja nestalih moralna obaveza, ona je isto tako i zakonska obaveza, zbog čega je neophodno da svi nadležni organi u Bosni i Hercegovini preuzmu odgovornost i preduzmu adekvatne radnje, saopćeno iz institucije Obdusmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Međunarodna komisija za nestale osobe je objavila tematski vodič s pitanjima i odgovorima za porodice nestalih pod nazivom Rješavanje pitanja osoba nestalih u sukobima na prostoru bivše Jugoslavije. Svrha vodiča, koji je urađen uz podršku Ujedinjenog kraljevstva povodom Međunarodnog dana nestalih, je pružiti tačne informacije porodicama nestalih i građanima. Dostupan je na svim jezicima država bivše Jugoslavije. Proces prijavljivanja nestale osobe kao i potencijalnih lokacija tajnih grobnica pomoću ICMP-ovog centra za online upite opisan je jednostavnim jezikom uz detaljne upute saopćeno iz ICMP-a. Evropska unija i vlada Savezne Republike Njemačke izdvojili su 3 miliona eura bespovratnih sredstava unutar projekta EU4 Business Recovery uz mjere oporavka u metalskom, mašinskom i drvnom sektoru, a javni poziv za dostavu prijedloga projekata otvoren je danas. Bespovratna financijska sredstva bit će dostupna mikro, malim i srednjim preduzećima. Ovaj projekt pomaže privredi Bosne i Hercegovine da se oporavi od posljedica pandemije i to na način što će podržati 5 sektora koji imaju najveći potencijal da što prije pokrenu cijelu bosansko-hercegovačku privredu. Od tih 5 sektora 4 su proizvodna i radi se o drvnom, metalskom, poljoprivredno-prehrambenom i tekstilnom sektoru, a jedan je uslužni turizam za koji je javni poziv objavljen u julu. Javni poziv je otvoren do 26. septembra ove godine, tako da zainteresovani imaju 4 sedmice da predaju aplikacije. U subotu je završen javni poziv za dodjelu sredstava u oblasti javnog saobraćaja na području Tuzlanskog kantona, a u narednih 15 dana bit će objavljene i preliminarne rang liste dobitnika novčane pomoći. Za ove namjene vlada Tuzlanskog kantona je izdvojila 800.000 konvertibilnih maraka. Oko 450 uposlenih u oblasti javnog saobraćaja na području Tuzlanskog kantona dobit će finansijsku pomoć nakon značajnih gubitaka uzrokovanih pandemijom. Sredstva za ove namjene omogućila je vlada Tuzlanskog kantona rebalansom budžeta, nakon čega je objavljen javni poziv za raspodjelu finansijskih sredstava u iznosu od 800.000 maraka za pomoć prevoznicima. Javni poziv je završen u subotu, a u narednih 15 dana bit će objavljene preliminarne rang liste prijavljenih koji su stekli uslove za ostvarivanje ove pomoći. U ovoj oblasti imamo oko 1500 zaposlenih radnika i da ćemo na ovaj način sufinansiranjem, odnosno refundacijom dijela bruto plate za zaposlene u ovom sektoru značajno poboljšati njihov veoma težak položaj u kojima se nalazi. Od ukupnog iznosa 610.000 maraka je predviđeno za privredne subjekte iz oblasti javnog linijskog i vanlinijskog saobraćaja i subjekte koji pružaju usluge autobuskih stajališta, a 190.000 za pomoć samostalnim taksistima. Pomoć se odnosi na refundaciju dijela bruto plate i za privredne subjekte iz oblasti prevoza je planirano iznos od 380 maraka po radniku za mjesec april i mjesec maj, a za privredne subjekte iz oblasti taksi prijevoza po 135 maraka po radniku.
Iako su gubice u ovoj oblasti i u ovoj kao i u prošloj godini veliki, pomoć su ove godine dobili samo sa kantonalnog nivoa. Organizovali smo par sastanaka sa predstavnicima, znači udruženja prevoznika i sa predstavnicima udruženja taksista, gdje nam je koordinirala na neki način privredna komora Tuzlanskog kantona. Oni su sačinili jedan elaborat o gubicima u ovoj oblasti i iznijeli su nam podatke da su gubici privrednih subjekata iz ove oblasti negdje od 40-70%. Epidemiološke mjere, iako trenutno slabije, ipak su prisutne, stoga ovi prevoznici još uvijek trpe posljedice pandemije koja direktno ugrožava njihovo poslovanje i egzistenciju. Ova sredstva samo su kap u moru koje su prevoznici tokom prošle i ove godine izgubili. Da se već krenulo sa unapređenjem i digitalizacijom obrazovnog procesa u našem kantonu pokazuju učenici i nastavnici koji su učesnici projekta Coding Club u sklopu programa Škole za 21. vijek. U okviru van nastavnih aktivnosti ovi učenici se bave najtraženijim poslom današnjice, programiranjem, a na taj način stiču i mnoge druge vještine i sposobnosti. Omogućiti djeci obrazovanje u skladu sa potrebama tržišta rada i razvojem novih tehnologija, a ipak zadržati dašak tradicije u prenosu znanja, predstavlja veliki izazov za današnje učitelje i nastavnike. Svjesni činjenici da moraju napraviti pomak i djecu uputiti u virtuelni svijet koji itekako može značiti razvoj novih vještina i sposobnosti, nastavnici iz Tuzlanskog kantona vrijeme izdvajaju i za van nastavne aktivnosti, odnosno učenju djece najtraženijem poslu današnjice, programiranju. Riječ je o projektu Coding Club u sklopu programa Škole za 21. vijek kojeg provodi British Council. Pa ovo je jedan jako koristan projekat. Prvo što razvijamo sve vještine od logičkog razmišljanja, kreativnosti, kolaboracije, zajedničkog rada sa drugima, dijeljenja informacija, razvoja kompjuterskih vještina, znači u svim segmentima je našeg života. Podršku u ovom projektu nastavnici imaju i od Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona i Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, čiji je cilj unapređenje sektora obrazovanja. Jedna od ključnih stvari da društvo krene naprijed jeste kvalitetno obrazovanje. Kvalitetno obrazovanje podrazumijeva ulaganja, kvalitetno obrazovanje podrazumijeva reformu zastarjelih nastavnih planova i programa, kvalitetno obrazovanje podrazumijeva rad na motivaciji i na cijenjenju prosvjetnog radnika u ovom društvu. Vizija Coding kluba je inspirisati novu generaciju i povećati njihovo zanimanje za informatiku i digitalna rješenja. Projekti Coding klubova su besplatni i postepeno uvode koncepte kodiranja kako bi djeci omogućili da postepeno nadograđuju svoje znanje. Sve osnovne škole u Tuzlanskom kantonu prošle su kroz ovu obuku, odnosno zavisnosti od broja učenika, odnosno toliko je nastavnika edukovano od 3 do 6 zavisi između koje škole i ti su nastavnici poslije toga u svoje škole unijeli Coding klubove na jedna velika vrata. Danas je ukupno 19 nastavnika sa područja Tuzlanskog kantona dobilo certifikate British Councila za osnivanje i rad Coding klubova, a samim tim i za doprinos razvoju digitalizacije i informatizacije obrazovnog procesa. U Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona u subotu održan je koncert klasične muzike u izvedbi akademskih profesora i solista Vladimira Markovića i Yon Ju Jong iz Sjeverne Koreje. Pored ovog dvojca nastupili su i profesorica klavira Ena Ovčina te učenica odsjeka za violinu u Srednjoj muzičkoj školi Čestmir Mirko Dušek Nadina Bečić. I'm really glad to play tonight. Jako mi je drago svirati večeras sa izvanrednim profesorom Vladimirom Markovićem i dobrom studenticom Nadinom. Radim u Bosni i Hercegovini već 10 godina. Ljudi su jako fini i jako ljubazni i veoma mi je drago što radim sa talentovanim studentima. Biće mi drago ukoliko ovaj koncert doprinese razvoju klasične muzike. Our classical music will be improved with all of our concert. Nekoliko rečenica opisati recimo rad takvog jednog umjetnika je prosto nemoguće, morate to da jednostavno
se zainteresujete za to i pročitate sami, kao i profesorca Yongju koja radi na Muzičkoj akademiji u Sarajevu, jedna mlada profesorca violine, ali itekako poznata u tom svijetu i u pedagoškom radu. Ja nisam imao do sada prilike, odnosno mi kao Srednja muzička škola nismo imali prilike da sarađujemo sa profesorcom, ali smo imali itekako aktivnu saradnju sa profesorom Markovićem i smatramo da ćemo nastaviti, kao i možda intenzivirati saradnju sa profesorcom koja dolazi sa Muzičke akademije i možda čak da napravimo neki zajednički koncert u skorije vrijeme. Današnjim okupljanjem reprezentativaca u Strasboru počele su pripreme nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine za kvalifikacionu utakmicu sa Francuskom za svjetsko prvenstvo 2022. godine. Nogometaši Bosne i Hercegovine 1. septembra gostuju u selekciji Francuske. Tri dana kasnije u Zenici u prijateljskoj utakmici dočekuju reprezentaciju Kuvajta, dok 7. septembra u kvalifikacijskom meču, također u Zenici, igraju protiv Kazahstana. Evo, okupili smo se, ovdje smo došli u Strasbur, danas je praktički okupljan, jedan dio igrača je došao s nama, drugi dio igrača očekujemo danas već praktički za ručak, podnimamo trening u 6 sati, sutra također trening, u srijedu utakmica, atmosfera vrhunska, svi jedno čekamo da se skupimo i da napravimo ono što očekujemo. Prvo mi želimo da odigramo jednu dobru utakmicu kao što je bila utakmica na Grbavici protiv Francuske, igramo protiv svjetskih prvaka, međutim, naravno da imamo i mi svoje želje, ambicije i ja se stvarno nadam da ćemo odigrati utakmicu na nivou kako smo bili na Grbavicu i naravno nadam se da će biti malo bolji rezultat za nas. Bilo bi to sve što smo pripremili u današnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ugodno večer.